Kafići, restorani, odnosno svi ugostiteljski objekti, kao i tržni centri u Srbiji, tokom vikenda, dakle sutra i u nedelju, radiće do 14 časova. Odlučeno je na upravo završenoj sednici kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa. Članovi kriznog štaba nakon zasedanja nisu davali izjave za medije, već su rekli da će da se obrate javnosti u 15 časova na preskonferenciji. Ovo novo radno vreme ne važi za zdravstvene ustanove, veterinarske ambulante i laboratorije. Da podsjetimo, tokom jučerašnjeg dana na koronavirus bilo je pozitivno 3588 osoba od 15.074 testiranih. Nažalost, preminulo je 15 osoba.